Mlekarska škola slavi 74 godina postojanja rada, a u sklopu proslave dana škole imamo i tradicionalnu po 11. put manifestaciju Dani hleba i sira. Ovog puta izuzetno bogata manifestacija. Potrudili smo se raznoraznim aktivnostima da obogatimo i oplemenimo ovu divnu, da kažemo, manifestaciju. I naravno, ovaj put ima naravno standardno takmičarski karakter, ogledan u takmičenju videli slavske pogače. Nakon toga ima vidjeti za nas i humanitarni karakter, obrazovni, edukativni karakter, s obzirom da je mesec oktobar bio mesec pravilne ishrane, tako da vidite, možete vidjeti ovde i za vas koji je piramida pravilne ishrane, gde građanstvo, svi ljudi koji se nalaze ovde mogu učestvovati u humanitarnoj akciji i sva sredstva namenjena bit će uplaćena u sredstva Crvenog krsta. Pored toga, veliki dan za našu školu, s obzirom da imamo zaista dobru saradnju sa socijalnim partnerima, sa osnovnim srednjim školama, Mlekarska škola se trudi da podigne saradnju na još viši nivo. I ovoga puta to ćemo uraditi sa, da kažemo, naučnom institucijom broj 1 u našoj zemlji, to je Poljoprivredni fakultet iz Zemuna, sa kojima ćemo potpisati povelju o saradnji. Naravno, kažem, nećemo stati na ovome, idemo dalje. Cilj nam je da sve vrhunske naučne institucije, kao, da kažemo, neka spona i vrhovnog obrazovanja, uvek spremni za dostupnost informacija, inovativne trendove u prehrambenoj industriji budu tu uz nas i sa nama.